Godina tuge, suza i velikih gubitaka za srpsku kulturu. Ove poznate ličnosti su nas napustile u 2022. godini. Godina iza nas donela je mnogo tuge i bola. Iako od početka u januaru 2022. godine ništa nije ukazivalo da će ova godina biti ovako teška, pored epidemije, godina koja je na izmaku donela je mnogo gubitaka i kada je reč o poznatim ličnostima. Tokom prošle godine napustile su nas brojne ličnosti, a ovo su samo neki od njih koje su srpsku kulturu ostavili u suzama. Vladan Živković. Dramski umetnik Vladan Živković, 81 godina, predsednik Udruženja filmskih glumaca Srbije i jedan od pokretača filmskih susreta u Nišu, preminuo je 3. januara nakon duge i teške bolesti u Beogradu. Potvrdili su za medije njegove kolege. U karijeri dugoj više od 4 decenije Živković je ovekovečen u više od 70 igranih filmova, a njegova jedina želja bila je da bude sahranjen u krugu porodice. Zvali su ga i omiljeni epizodista svih reditelja. Igrao je sjajno čuvara u filmu Montevideo Bog te video, ali i kod svog velikog prijatelja Radoša Bajića u serijama Šifra despot i Psi laju vetar nosi. Milan Vitezović. Srpski pisac Milan Vitezović umro je 22. marta 2022. godine u Beogradu, posle duge i teške bolesti. Radovi Milovana Vitezovića zauzeli su mesto u školskoj lektiri, takođe i u nemačkoj srednjoškolskoj čitanci, kao gost uredniku Zavodu za udžbenike i nastavna sredstva u ediciji kapitalnih izdanja uređivao je izabrana dela Bogdana Popovića, Jovana Skerlića, Milana Kašanina i Stojana Novakovića. Sastavio je nekoliko antologija, među kojima i antologiju savremene srpske satirične priče 1979. godine. Snežana Nikšić, glumica i supruga velikog glumca Ljube Tadića, preminula je u aprilu u 79. godini u Beogradu posle kraće bolesti, potvrdili su za medije njene kolege. S nepunih 18 godina odigrala je naslovnu ulogu u komadu Krotka Fjodora Mihajlovića Dostojevskog na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta u Beogradu. Snežana Nikšić je davnih godina bila žena koja je osvojila srce Ljubi Tadiću, a kako je on govorio, digla ga iz pakla, jer je tada imao problem sa alkoholom. Vanja Janketić. Na nebesku scenu preselio se Vanja Janketić, dugogodišnji ispicijent i omiljeni saradnik glumaca i reditelja, saopštili su u aprilu iz Zvezdara teatra. U Zvezdar je odigrao oko 1800 predstava Dušana Kovačevića. Igrao je u predstavama Klaustrofobična komedija 1987. i 2015. Profesionalac, Urnebesna tragedija, Generalna proba samoubistva, Doktor Šuster, Larry Thompson, Tragedija jedne mladosti i Život u tesnim cipelama. Bojan Lazarov. Bojan Lazarov, srpski televizijski glasovni i pozorišni glumac, je preminuo u 50. godini, a tužnu vest o njegovoj smrti objavila je na Instagramu glumica Jelena Đokić, koja se oprostila od njega. Ubrzo se oglasila i Sloboda Mićalović, koja je objavila fotografiju glumca. Dejan Mijač. Istaknuti reditelj Dejan Mijač je preminuo u Beogradu u 88. godini života. Jedan od najznačajnijih teatarskih reditelja kod nas, postigao je u karijeri gotovo sve. Iza Mijača su predstave koje su i danas u kolektivnom pamćenju, Silna priznanja, a odškolovao je i generacije studenata. Branko Cvejić.
popularni glumac Branko Cvejić napustio nas je u 75. godini. On je bio hitno hospitalizovan nakon što mu je pozlilo tokom probe u pozorištu, a iako je bio stabilno, bio je u veoma teškom stanju, te je, nažalost, izgubio bitku. Ostaće upamćen po ulozi Baneta Bumbara u popularnoj seriji Grlom u jagode i kao Lister iz Porodičnog blaga, doga se mnogi sećaju i po ulogama u Ostvarenjima Bela lađa, Sinđelići, Jagoda u supermarketu, Biće bolje i drugim. Kornelije Kovač. Čuveni srpski kompozitor Kornelije Kovač preminuo je u 81. godini u Beogradu. Potvrđeno je za medije iz kruga porodice. Kornelije Kovač bio je srpski kompozitor, pijanista, aranžer. Rođen je u Nišu 1942. godine, a svoju prvu kompoziciju Pusti trotoari Kovač komponuje već sa 14 godina. 1956. godine Kornelije Kovač je pisao muziku za pozorište, filmove i televiziju. Gorica Nešović. Novinarka i voditeljka koju pamti i mlađi i stari i koja je svojim pametnim, ali duhovitim rečima činila da naši dani budu lepši. Gorica Nešović preminula je u 59. godini. Početkom 90-ih vodila je emisije na Trećem kanalu. Vratila se na Studio B, pa kao programska direktorka Radio B92 i voditeljka jutarnjeg programa u Srbiji Dizanje. Slušaoci radio programa mogli su da prate emisiju Buđenje, koju je uređivala i vodila sa prijateljem i kolegom Draganom Ilićem. Davor Janjić. Glumac Davor Janjić preminuo je iznenada u 54. godini na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu, nakon kraće bolesti. Na filmu je debitovao sa samo 17 godina u ostvarenju Ademira Kenovića Ovo malo duše, koje mu je donelo slavu i druge velike uloge. Rajko Petrov Nogo. Rajko Petrov Nogo, srpski pesnik, esejista i književni kritičar, preminuo je u 77. godini. Od 2000. godine predaje poeziju i kritiku na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Za dopisnog člana Akademije nauka i umetnosti Republike Srpske izabran je 27. juna 1997. a za redovnog 21. juna 2004. godine. Član je Udruženja književnika Srbije. Upravni odbor Udruženja književnika Srbije ga je 30. marta 2012. godine predložio za dopisnog člana Srpske akademije nauka i umetnosti. Puriša Đorđević. Jedan od najznačajnijih jugoslovenskih i srpskih filmskih autora, Puriša Đorđević, preminuo je u Beogradu. Puriša je za života snimio u 20 biografskih, 5 TV i preko 50 kratkih filmova. Imao je 20 igranih ostvarenja i napisao je preko 12 knjiga. O svom životu govorio je za medije. U maju prošle godine tom prilikom govorio je o filmu o Mati Bećkoviću koji nosi ime Gospodin, ali i o svom životu. Puriša Đorđević izjavio: "Neprijatno mi je što moram da kažem da imam 97 godina. Nema nekog posebnog razloga da više živim." Ljubiša Lazarević. U Beogradu u 90. godini preminuo je dirigent Ljubiša Lazarević. Gotovo ceo radni vek proveo je u pozorištu na Terazijama, gde ostvario preko 30 premijera. Dirigovao je brojnim horovima i radio kao profesor u muzičkoj školi Vojislav Vučković. Posle Drugog svetskog rata puno je volontirao po sirotištima i to je bilo presudno da shvati moć muzike i da će ona biti njegov život. Dejan Tiago Stanković. Književnik i prevodilac Dejan Tiago Stanković preminuo je u 57. godini iznenada u svojoj kući u Lisabonu, potvrdila je njegova izdavačka kuća Laguna.
Pisac se, kako saznemo, danima nije javljao na telefon, a pronašli su ga prijatelji u kuhinji za stolom. Dejana su očekivali na slavi, za koju je po želji prijatelja napravio baklavu. Uzrok smrti bit će poznat nakon obdukcije, a sumnja se da je doživeo infarkt. Massimo Savić. Region je potresla vest o smrti pevača Massima Savića. On nas je napustio u 61. godini, koji je bio voljen i širom bivše Jugoslavije. Kako mediji nezvanično saznaju, umro je od raka pluća koje su mu lekari otkrili pre 2 meseca. Pokušao je lečenje, ali nažalost bez uspeha. Massimo Savić je bio voljen širom bivše zemlje, a njegovi koncerti su uvek bili pravo muzičko uživanje. Bio je vođa grupe Dorian Gray, a kasnije je nastavio solo karijeru. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.